Prema konkursu za prijem redovnih studenata u studentske domove Studentskog centra Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2015. i 2016. godini, ove godine smještaj i ishranu će imati 428 studenata. Na adresu centra već su počele pristizati aplikacije, a zbog renoviranja domova smještajni kapacitet je smanjen za 122 mjesta. Mi ćemo njih popuniti kad završimo renoviranje. U paviljonu 1 smo renovirali prozore sa istočne strane, a treba da se renoviraju kupatila i WC. I zbog toga smo i odlučili da umanjimo taj broj, tako da studenti ne budu uprašeni, da im ne bude buka. Kapaciteti studentskih domova Studentskog centra u Tuzli iznose 550 mjesta, zbog čega bi se nakon završetka izvođenja radova trebao raspisati konkurs za popunu i preostalih mjesta. Kada je riječ o troškovima smještaja, još uvijek nije poznato hoće li doći do povećanja cijena. Smatram da će ostati na nivou prošlogodišnji. Da li će biti promjena, o tome bi vjerovatno adekvatno obavijestili i studente i javnost. Ono čime se menadžment centra ponosi je činjenica da su ove godine dodatno poboljšani uslovi, pa je tako postavljena nova stolarija, ali i plakari u paviljonu 3, te stolovi u sobama. Tako da su sa sobe u cijelosti opremljeni, imamo još jedno 7 kupatila da se renovira i TV salu kao i učionicu. U paviljonu 1 rekla sam da smo dobili prozore samo sa istočne strane, planira se uraditi i cijeli objekat, zamjena krova, a u studentskom restoranu evo u toku su radovi zamjene stolarije. Tako će korisnici imati još povoljnije uslove boravka. Rangiranje kandidata obavit će komisija za prijem studenata u studentske domove na osnovu utvrđenih kriterija izbrajanja bodova dobijenih iz dostavljenih dokumenata. Studenti koji zadovoljavaju uslove kriterija i ostvare pravo na smještaj u studentske domove obavezni su koristiti usluge doma, počev od 15. septembra tekuće godine do 15. jula naredne godine, odnosno dužni su u cijelosti izmiriti svoje obaveze za naznačeni period. Konkurs ostaje otvoren 15 dana od dana objave, a može se pronaći na portalu rtvslon.ba.